Sve zdravstvene ustanove u Tuzlanskom kantonu dužne su pružati zdravstvene usluge građanima bez traženja bilo kakve vrste ovjere. Do kraja ovog mjeseca stoji u naredbi Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona. Ovo je samo jedna od mjera koja se provodi u našem kantonu. Podsjetit ćemo na neke od njih. Zabranjeno je javno okupljanje, zatim utakmice će biti odigrane bez publike. No, instrukcije od Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona provodi i Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. A evo kako će u narednim danima raditi šalter sale ovog zavoda. To su mjere u smislu da se predlaže osiguranim licima, odnosno preporučuje se da ukoliko zaista nemaju neodloživih obaveza prema Zavodu zdravstvenog osiguranja, da izbjegavaju dolaziti u poslovnice zdravstvenog osiguranja na području Tuzlanskog kantona, samim tim i stručnu službu Zavoda, kako se ne bi stvarale prevelike gužve i kako ne bi evo dovodili u opasnost ni radnike, a ni same osigurana lica kada je u pitanju ta kompletna epidemiološka situacija. Ono što smo mi još preporučili jeste da se prilikom same komunikacije, ako već dođe, ako je neizbježna između radnika i osiguranog lica, da se ta komunikacija obavlja na udaljenosti najmanje od 1 metra, što je jedna od preporuka i od strane Zavoda za javno zdravstvo. Ono što smo još preporučili, što se i preporučuje u naredbi od strane Ministarstva zdravstva, jeste da se kroz šalter sale, dakle da cirkuliše što manji broj ljudi kako se ne bi stvarale gužve. Također iz Zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje apelovali su na građane da u šalter sale ovog zavoda dolaze samo u slučaju nužde i u slučaju potrebe, te da ne prave gužve u šalter salama. A mi smo posjetili šalter salu Zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje i uvidjeli smo da su građani poslušali ove instrukcije, te danas nisu pravljene gužve u šalter salama. Gužve u šalter salama Ministarstva unutrašnjih poslova nisu nikakva novost, no iz uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona kazali su nam da apeluju na građane ovog kantona da dolaze u šalter salu samo u iznimnim situacijama. Također kazali su nam da je jedan policijski službenik zadužen da sprečava veće gužve u šalter salama. No za razliku recimo od šalter sala u Zavodu zdravstvenog osiguranja ili penzijsko-invalidskog osiguranja, mi smo danas zatekli više ljudi, stoga poruka građanima jeste da u ove šalter sale dolaze samo u iznimnim situacijama i to zbog opasnosti od širenja koronavirusa. Pa evo, u cilju prevencije nastanka i širenja zaraznih bolesti, ovom prilikom apelujemo na građane da se ponašaju u skladu sa navedenim preporukama. Služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona također je jedno od mjesta sa velikim protokom ljudi. Jutro su ovdje zabilježene velike gužve, no nakon instrukcija i uputa Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona rad službe za zapošljavanje bit će znatno drugačiji. Sva redovna javljanja za nezaposlene osobe se zaustavljaju do 31. marta 2020. godine, osim za korisnike novčane naknade. Znači, oni koji koriste novčanu naknadu javljaju se svakih 30 dana, oni su dužni da dođu na svoje redovno javljanje. Još što se tiče usluga za poslodavce i nezaposlene osobe koji koriste programe sufinansiranja zapošljavanja i samozapošljavanja, oni koji su aplicirali u 2020. godini, svu dokumentaciju i pravdanja koju trebaju dostaviti službi, mole se da dostave putem pošte, a oni korisnici od ranijih programa, recimo iz 2019. godine, poslodavci i nezaposlene osobe koji dostavljaju dokumentaciju i pravdanja, da to učine putem e-mail adresa. A sve ove upute i izmjene u režimu rada dešavaju se zbog opasnosti od koronavirusa. Podsjećamo, trenutno je u Bosni i Hercegovini 11 osoba zaraženo koronavirusom.